Dobrodošli. Danas je 1. maj, Međunarodni dan rada. Bakojani, ni jednom kandidatu nije traženo toliko reformi kao Kosovu. Nastavak podrške Njemačke Kosovu. Poštovani gledatelji, pratite vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Stotine demonstranata učestvovalo je na protestu koji je povodom 1. maja Dana radnika organizirao Udruženi sindikat obrazovanja i nauke Kosova uz podršku drugih sindikata. Protestna šetnja krenula je od Nacionalne biblioteke da bi bila nastavljena prištinskim trgovima sa krajnjom destinacijom ispred zgrade vlade, gdje je između ostalog predsjednik Ujedinjenog sindikata Rahman Jašari rekao da vlada Kosova izbjegava dijalog sa sindikatima te je zatražio da se ispune njihovi zahtjevi i u suprotnom upozorio na druge sindikalne akcije. Jusuf Azemi iz sindikata radnika privatnog sektora je naveo da se na zahtjeve ovog sindikata nije odgovorilo, dodajući da ako se ovako nastavi, premijera neće imati ko da vozi, jer je de facto otišlo 150.000 radnika Kosova u prva tri mjeseca ove godine. Predsjednik Unije nezavisnih sindikata Kosova Abdulah Ukoli je izjavio da je njihovo prisustvo u velikoj mjeri pokazuje moć koju imaju te je pozvao izvršnu vlast da se uključi u dijalog sa sindikatima. Aktivisti PDK su ispred zgrade vlade donijeli kofere koji simboliziraju građane koji odlaze iz zemlje, dok su na vrata vlade postavili vatrogasne, zatim uniforme policajca, rudara, ljekarski mantil i učiteljski dnevnik tražeći bolje uslove za rad. Predsjednik PDK Memni Krasnić je izjavio da radnici od vlade zahtijevaju poštovanje i dostojanstvo. Gradonačelnik opštine Priština, Preparim Rama, je potpisao uredbu kojom se danas ograničava saobraćaj u pravcu parka Grmija, izuzev autobusa linije 4 i hitnih službi. Na Kosovu je minimalna plata najmanja u cijeloj Europi, a tržište rada dodatno je pogođeno viznom liberalizacijom koja je stupila na snagu 1. januara ove godine, ocjenjuje predsjednik Poslovne alijanse Kosova Agim Šahini. Na Kosovu i dalje minimalna plata najmanja u cijeloj Europi iznosi 170 eura, te dok radnici sa Kosova idu da rade po regiji Europi, naročito tokom ljetne sezone, na Kosovo stižu radnici iz Azije, Indije, Bangladeša, Turske, Sirije, saopštio predsjednik Poslovne alijanse Kosova, Agim Šahini, iznoseći primjer ljekara koji su od 2015. pa do sada njih više od 1000 napustili Kosovo u potrazi za boljim uslovima rada i većom platom. Kada je u pitanju nedostatak radne snage, Šahini navodi da se on najviše osjeća u ugostiteljstvu, zaključujući kako je jedan od najvećih problema to što vlada Kosova i dalje nema strategiju kako da zadrži radnu snagu. Grčka zastupnica Dora Bakojani, koja je pripremila izvještaj za prijem Kosova u Vijeću Europe, između ostalog navela kako se ni od jednog kandidata nije tražilo toliko reformi kao od Kosova prije rasprave o članstvu u toj organizaciji. Da bi se došlo do pozitivnog mišljenja, bilo je potrebno 300 dana misije u Prištini, Sjevernoj Mitrovici i u Briselu. Specijalizovani tim, deseci sastanaka sa zvaničnicima vlade, ambasadorima, gradonačelnicima i ostalim napisala je Bakojani u uvodniku na temu Zapadnoevropski Balkan. Premijer Republike Kosovo Albin Kurti u pratnji ministra za zajednice i povratak Nenada Rašića i administracije lokalne samouprave Elberta Krasnićija je tokom današnjeg sastanka u Prištini sa zamjenicima predsjednika opština Sjeverna Mitrovica Katarinom Ađančić, Zveča Natašom Tomanić, Leposavić Marinom Bogojević razgovarao o potrebama za opštinske usluge koje se mogu ostvariti na koordinisan način u smislu slobode udruživanja opština. Potpredsjednice su između ostalog navele kako članstvo Kosova u Vijeću Europe vide kao važan korak za osnaživanje njihovih opština i da će takav stav iznijeti na sastancima sa diplomatskim predstavnicima zemalja Kvinte. Ovo je bio drugi sastanak sa manje od dvije sedmice koji je premijer Kurti imao sa tri potpredsjednice sjevernih opština, čime je dokazano obostran interes i spremnost za redovnu komunikaciju i blisku saradnju. Navodi se u saopštenju iz ureda premijera Republike Kosova Albina Kurtija. Premijer Kosova Albin Kurti je sa ambasadorom Turske na Kosovu Sabri Tunç Angelom razgovarao o aktualnoj političkoj situaciji u zemlji, te mu se zahvalio na kontinuiranoj podršci, posebice na putu ka Vijeću Europe.
Ambasador je čestitao premijeru Kurtiju na uspješnom glasanju u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe, potvrdivši još jednom podršku njegove zemlje našoj. On je istakao podršku Turske predstojećem glasanju u Komitetu ministara, navodi se u saopštenju iz ureda premijera koja se zahvalio turskom ambasadoru na kontinuiranoj podršci Turske narodu i državi Kosovo, posebice u procesu učlanjenja Kosova u Vijeću Europe, čijih je ukupno 16 zastupnika 16. aprila glasalo za članstvo Kosova u Vijeću Europe. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić je izjavio da Njemačka vodi kampanju za prijem Kosova u Vijeću Europe, priznajući da je teško suprotstaviti joj se. U međuvremenu, kako je njemački ambasador u Prištini Jorn Rode objavio na mreži X, ova zemlja će podržati Kosovo sa još 90 milijuna eura u cilju integrisanje Kosova u Evropsku uniju. Navodi se da će suma od 90 miliona eura, od kojih će 20 miliona biti namijenjena za grantove i da ovaj sporazum označava značajno povećanje vrijednosti podrške odnosno na prethodni period 2022-2023. godine koja je procijenjena na 37 miliona eura, što pokazuje produbljivanje saradnje dvije zemlje. Ova sredstva će se koristiti za podršku integracije Kosova u Europsku uniju i bit će fokusirana između ostalog na ulaganja u energetski sektor, posebice u proces dekarbonizacije, obezbeđivanje održivog ekonomskog razvoja, obezbeđivanje obuke i zapošljavanja kao i podršku opštinama, posebno upravljanju otpadom i zaštiti životne sredine, navodi se u saopštenju iz Njemačke ambasade. U Vijeću sigurnosti UN-a je na jučer održanoj sjednici o Bosni i Hercegovini na zahtjev Rusije, koja je kao povod za raspravu istakla narušavanje sigurnosne situacije i podrivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Sjednica se održala u momentu dok Srbija i političari BiH iz entiteta RS u saveznika Rusiju lobiraju protiv usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a koja će na dnevnom redu biti kasnije ovog mjeseca. Kada se prije 9 godina odlučivalo rezolucije o genocidu u Srebrenici u Vijeću sigurnosti UN-a za neusvajanje, dovoljan je bio veto Rusije, što ovog puta neće biti moguće. Inače, zvaničnici RS-a, predvođeni liderom Miloradom Dodikom, boravili su skoro u Rusiji odakle su zaprijetili dramatičnim promjenama u BiH uz ponavljanje priča od odcjepljenju. Rukovodstvo RS-a, uključujući i Cvijanović, nalazi se na američkoj listi sankcija zbog prijetnje po sigurnost BiH, potkopavanju Dejtonskog sporazuma i korupciji. Cvijanović je u govoru optužila visokog predstavnika u BiH Kristijana Šmita da kreira krize u državi nezakonitim djelovanjem, na što on nije želio da odgovori, samo je te tvrdnje nazvao uvrijedom. Visoki predstavnik je rekao da zvaničnici RS-a prijete odcjepljenjem, dodavši kako postoje svjesni napori da se dovede u pitanje mir i sigurnost, dodajući kako se Cvijanović priključila pozivima na blokadu administrativne linije entiteta. U obraćanju UN-u je zaključio da je Dejtonski sporazum neizostavni element mirne budućnosti u BiH i regiona. Zamjenik američke ambasadorice pri UN-u Robert Wood je između ostalog naveo kako je činjenica da je genocid počinjen u Srebrenici, što su utvrdili međunarodni sudovi, te je pozdravio odluku visokog predstavnika da zabrani učešće na izborima osobama koje su počinile genocid. A na današnji dan prije 29 godina u vojno-policijskoj akciji Bljesak oslobođena je regija Zapadne Slavonije u Hrvatskoj, koja je bila okupirana od 1991. do 1. maja 1995. godine. Operacija je počela 1. maja i za manje od 32 sata hrvatske snage oslobodile su oko 600 kvadratnih kilometara hrvatske teritorije. Centralna proslava vojno-policijske akcije Bljesak održana je u Okučanima. Poginuo je ukupno 51 hrvatski vojnik, a 162 su ranjena, ali su nakon gotovo 4 godine okupacije oslobođeni Okučani, centar neprijateljske pobune i terorističkih napada u zapadnoslavonskom kraju. Rezultat uspješne vojne operacije je ponovno preuzimanje kontrole nad autocestom Zagreb-Lipovac, koja je predstavljala vezu sa istočnom Hrvatskom, kao i nad željezničkom prugom prema istočnoj Slavoniji. Ovom vojnom operacijom, uključujući i vojnu operaciju Oluja, koja je se odigrala 3 mjeseca kasnije, stvoreni su uslovi za mirnu reintegraciju hrvatskog i oslobođenje cijele Hrvatske. U znak zahvalnosti i poštovanja prema svim sudionicima vojno-redarstvene akcije Bljesak, a posebno prema svim hrvatskim vojnicima koji su dali svoje živote za slobodu i nezavisnost, piloti Hrvatskog ratnog zrakoplovstva izveli su svoju prvu misiju s višenamjenskim borbenim avionima. Policija Njujorka izvršila je raciju na Univerzitetu Kolumbija kako bi uhapsila desetine pro-palestinskih demonstranata od kojih su neki zauzeli zgradu kampusa i uklonila protestni kamp.
Demonstranti su imali tri zahtjeva, otpuštanje kompanija koje podržavaju izraelsku vladu, veću transparentnost u finansiranju univerziteta i amnestiju za studente i profesore koji su disciplinirani zbog protesta. Predsjednica univerziteta Nemat Minok Šefik je ove sedmice rekla da se Kolumbija neće odreći finansiranje vezanog za Izrael, te umjesto toga ponudila ulaganje u zdravstvo i obrazovanje u Gazi i transparentnije direktne investicije Kolumbije. Univerzitet je ranije upozorio da se studenti koji su učestvovali u okupaciji zgrade kampusa suočavaju sa akademskim isključenjem. Osmospratnica, neoklasična zgrada, bila je mjesto raznih studentskih zanimanja još od 60. godina prošlog stoljeća. Najmanje 19 ljudi je poginulo na jugu Kine. Urušavanjem dijela autoputa prenijela je kineska državna televizija. Dio puta dužine 17,9 metara srušio se oko 2 sata ujutru, saopštile su vlasti glavnog grada kineske provincije Meizhua. Oko 11.45 po lokalnom vremenu pod rušavanjima je pronađeno 18 automobila. Vlasti su potvrdile 19 smrtnih slučajeva, a još 30 ljudi je u bolnici, ali životi im nisu ugroženi, navodi se u izvještaju televizije. Posljednjih dana na tom području su padale jake kiše. Na Kosovu sutra na oblake sa kišom mjestimice. Temperature će se kretati od minimalnih 9 do maksimalnih 20 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.